Mjesec oktobar obilježava se kao mjesec borbe protiv raka dojke. Dom zdravlja Tuzla u narednih mjesec dana organizuje niz aktivnosti. Jedna od aktivnosti je jutrozvučni pregled dojki. Članice Udruženja građana oštećenog vida Tuzla su prve koje su obavile ultrazvučni pregled dojki. Tako da smo krenuli sa svim organizacijama, ne samo sa invaliditetom, nego i ostalim udruženjima, da pokrenemo naš narod, ali to ne mora da znači da će to trajati samo ovaj mjesec. Dakle, na raspolaganju smo im cijelu ovu godinu. Ova aktivnost predstavlja dio aktivnosti vezano za obilježavanje 100 godina rada i postojanja Doma zdravlja Tuzla. Doktorica Smajić naglašava da su pregledi i samopregledi veoma važni, kao i preventivni pregledi. Kada govorimo o raku dojke, da to ne mora da znači da su samo osobe ženskog spola, da one su češće, a mogu se javiti te promjene i kod muškaraca i ti preventivni pregledi su jako, jako važni. Jedan savjet za one koji ne žele da dođu do nas, dakle da svaki mjesec vrše samo pregled svojih dojki, žene obavezno nakon tuširanja, dakle pokretima prstiju da pipaju svoje dojke i da ako primijete kakve kvršce i da se jave znači u svoju nadležnu ustanovu ili ako primijete da se mijenja koža na dojci ili ako primijete kakav isjedak iz bradavica, obavezno da se nama javi. Ultrazvuk abdomena dojke i štitne se radi na odjelu porodične medicine za osobe preko 15 godina, a do 15 godina se radi na pedijatriji Doma zdravlja Tuzla. Prvi slobodan termin za ultrazvučni pregled abdomena je u januaru mjesecu, a za ultrazvuk dojke sa godinu dana iz razloga što je to godišnji pregled. Dom zdravlja Tuzla je dobila direktnu liniju na koju mogu svi pacijenti pozvati i zakazati svoj termin, a broj je 035 368 474. Hitni pregledi su isti dan.